Siro&Co je moderna inovativna firma koja uspješno posluje na svjetskom tržištu, istovremeno utemeljena na tradiciji područja u kom je nastala. Svojim aktivnostima firma teži da doprinese poboljšanju kvaliteta u lokalnoj sredini i motiviše stanovnike Zlatiborske regije, da svoju karijeru vežu za kraj u kome su rođeni i dalje ga razvijaju. Zamrznuto i sušeno voće proizvedeno u firmi Siro&Co uspješno se plasira na tržišta zemalja Evropske unije, Amerike i Japana. Sama činjenica da sve ono što Siro&Co kompani radi utiče na povećanje standarda zaposlenih koji rade u njemu, kooperanata i pletilja sa kojima mi sarađujemo, sredine u kojoj živimo, jeste motiv za ostvarenje novih planova i novog razvoja same firme. Firma neguje kooperaciju sa proizvođačima voća iz Zlatiborskog kraja i veoma veliku pažnju posvećuje njihovoj edukaciji u napređivanju efikasnosti i kvaliteta poljoprivredne proizvodnje. Partnerski odnose zaposlenima, zasnovane na uzajemnom poverenju, poštovanju socijalnih standarda i težnji ka stalnom unapređenju uslova rada je veoma važan činilac poslovne strategije firme. Deo koncepta društvene odgovornosti je nastavljanje 50 godina duge tradicije, izrade odevnih predmeta od vune u domaćoj radinosti, koji se danas pod imenom Siro&Co Style prodaju u brojnim europskim zemljama kao i u Japanu. U razvoju i vođenju firme Siro&Co, danas pored njegovog osnivača, uspješno učestvuje i druga generacija porodice Ljubojević.